Cilj programa je da se podrži održivi povratak interno raseljenih zainteresovanih za povratak na Kosovo i Metohiju. Projekat se odnosi na rešavanje prioritetnih potreba interno raseljenih kroz obezbeđivanje pristupa informacijama vezanim za povratak, potrebnoj pomoći pri povratku kao i ekonomskim osnaživanjem. Danas ovdje imamo informativnu sesiju za interno raseljena lica i porodnike po sporazumu o readmisiji koji su zainteresovani za povratak da se jave na javni poziv za podnošenje prijave za dodelu znači bespovratnih sredstava i programa obuka. Podrazumevaju znači ekonomski grantovi i programi treninzi za osnaživanje za sticanje veština kako bi oni mogli da započnu neki mali biznis ili da započnu neku aktivnost koja će im doneti znači ostvarivanje prihoda i poboljšanje njihovih uslova života. Javni poziv otvoren je do 11. aprila. Zainteresovani mogu da konkurišu za ekonomske grantove u vidu mašina, alata i opreme u vrednosti do 2.500 evra. Prijavu mogu podneti svi zainteresovani stariji od 18 godina, koji će također učestvovati i na trodnevnim ili višemesečnim biznis kursevima. Što tiče ekonomskih grantova, do 2.500 eura je po osobi koja bude aplicirala za ekonomski grant i mi ćemo biti u prilici da damo znači, 60 grantova za 60 porodica da se ekonomski osnaže, a što se tiče programa obuka, to su višemesečni kursevi koji mogu trajati od mjesec, dva, tri do pet, šest mjeseci kako oni budu zahtevali po njihovim potrebama i to u zavisnosti od cene kursa, znači to će biti na raspolaganju za 30 pojedinaca. Akciju finansira Evropska unija posredstvom delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, a sprovodi je Danski savjet za izbjeglice sa gradom i organizacijama Božur i Sveti Spas.